Dobar dan, poštovani gledalci. Počinje Hronika Pirotskog okruga na Dlanu za utorak 9. jul. Na Staroj planini počela je četvrta međunarodna tkačka kolonija koja traje još nekoliko dana. Kako je bilo na otvaranju, vidjet ćete u narednih 30 minuta. Saznat ćete i šta domovi zdravlja moraju da urade do 2020. godine kada ponovo od kada će ponovo biti pod ingerencijom države, a ne lokalnih samouprava kao što je to bilo do sada. Između ostalo govorimo i o unapređenju energetske efikasnosti u Pirotu, ali i o sportskim vestima. Radnički sutra ima prvu probu za nastavak, odnosno za početak prvenstva prve lige Srbije. Košarkaški stručnjak Lola Kostić ovih dana boravi u Americi, zbog čega saznaćete tokom Hronike. Ovo su vesti dana. Tkalje i diplomate na međunarodnoj tkačkoj koloniji na Staroj planini. Država preuzima upravljanje domovima zdravlja. Oliver Lola Kostić u stručnom štabu Houston Rocketsa. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Tkačka kolonija u Dojkincima na Staroj planini i ove godine okupila je vredne žene Srbije koje svojim umećem čuvaju od zaborava tradicionalne zanate. Koloniju je posetio i veliki broj diplomata i predstavnika ambasada koji su spremni da podrže inicijative za očuvanje tradicionalnih rukotvorina Srbije. U ovogodišnjoj četvrtoj tkačkoj koloniji na Staroj planini učestvuju članice udruženja iz cele Srbije koje se bave očuvanjem tradicionalnih zanata gradova iz kojih dolaze. Mnogima od njih ovo je prvi susret sa razbojem i pirotskom šarom. Samo je trebalo malo više volje, malo vremena, strpljenja i prosto način da se malo ukapira, jer ovih prvi puta se susrećem sa ovim ovakvim razbojom, malo je drugačije od nego što sam navikla da vidim i da radim. Pa svaki put jeste drugačije, a za mene je to uvek nešto novo naučim, jer jednostavno ne može za kratko vreme koliko traje kolonija, 2-3 dana da se sve to primeni ili trebalo bi više, zaista to sigurno godinama traje da bi postao majstor ovako nečega. Pa nije lako, ali je lepo, jer sve znam da radim, i heklanje, i štrikanje, i vezenje, šljokice, zlatovez, znači šivenje, samo ovo nisam radila tkanje, tako da sam uporna da i to saznam. Tkačku koloniju organizuje Etno mreža u partnerstvu sa gradovima Pirot i Sombor, Naledom i Zanatskom zadrugom Damsko srce uz podršku ambasada Kanade i Sjedinjenih Američkih Država. Čuvamo tradiciju naše zemlje, čuvamo pirotski ćilim i ovu praksu koja već i sama postaje tradicija da organizujemo tkačke kolonije. U ovo doba ovde kod vas na Staroj planini, u septembru, otprilike u Staparu. Ideja za pokretanje ove kolonije rodila se pre nekoliko godina zajedničkom inicijativom gradova Pirot i Sombor u želji da sačuvaju svoje vredne rukotvorine, pirotski i staparski ćilim. Nama je cilj da ove poklone koji se rade ručno plasiramo kao protokolarni pokloni ne samo gradova nego i ministarstava i da na taj način ove žene koje nešto rade, a rade perfektno i lepo i to je unikatno i to predstavlja kulturno nasljeđe Srbije što se tiče ćilima Pirota, ali i Pirot. Pirotski ćilim je nasljeđe Srbije, da dakle dobije svoju ekonomsku vrednost. To nam je ideja. Svakako da je očuvanje starih zanata jedan od brendova svake lokalne samouprave, jer ono što očuvate sa svoje teritorije, što predstavlja vašu kulturu, običaje i tradiciju, jeste nešto što vas čini posebnim u odnosu na druge lokalne samouprave, na druge zajednice, na druge zemlje. I u tom smislu očuvanje kulturnog nasljeđa svakako jeste imperativ svake lokalne samouprave koja želi da bude prepoznata.
I ovogodišnju koloniju posjetio je veliki broj ambasadora i predstavnika diplomatskog kora Kanade, Sjedinjenih Američkih Država, Švajcarske, Norveške, Švedske, Bugarske, Australije, koji prepoznaju vrednosti ručno rađenih proizvoda, koji jesu obeležje sredine u kojoj nastaju. Ja duboko mislim da je važno za svaku zemlju, za svaku kulturu, da drži svoje kulturne tradicije. I to što vi imate u ovom regionu, ovoj prelijepe pirotske čilime, to je stvarno bogatstvo. Slavica Ćirić, direktorka zanatske zadruge Damsko srce, ističe da je pirotski čilim vrednost sam po sebi, ali je neophodno raditi na obučavanju većeg broja žena koje su ključne za njegovu izradu. Ali bez lokalne samouprave, bez našeg grada koji stoji iza našeg rada i koji promoviše pirotski čilim, kome je cilj očuvanje tih starih umetničkih zanata, bez grada Sombora, bez ambasadorke, bez ambasadora ministarstva relevantnih institucija, nije moguće danas očuvati stari umetničke zanate. Koloniju je posjetila i Brankica Janković, poverenica za rodnu ravnopravnost. U ovakvim slučajevima kada se radi o očuvanju starih zanata i napređenju posebno neke privredne grane, mi gledamo šta je to što možemo analizom postojećeg pravnog okvira da sagledamo kao eventualni problem ili vidimo da je moguće dati preporuku da se izmenom neke odredbe njihov položaj unapredi. Ova jedinstvena inicijativa za očuvanje i promociju tkačke umetnosti kao jednog od najistaknutijih tradicionalnih zanata Srbije iz godine u godinu sve više alarmira javnost i relevantne institucije da shvate vrednost očuvanja pirotskog i staprskog ćilima i ulaganje u njih. Pre početka kolonije predstavnici desetak ambasada stranih država i čelnici nekoliko lokalnih samouprava iz Srbije saznali su više i o istoriji našeg grada. Oni su juče tokom popodneva obišli srednjevekovnu tvrđavu Momčilov grad na Kaleu i stalnu arheološku postavku Muzeja Ponišavlja. U narednim minutima hronike teme iz zdravstva. Po novom zakonu o zdravstvenom osiguranju, od 2020. godine domovi zdravlja opet će biti u nadležnosti države. Svi domovi zdravlja do tada treba da izmire zaostala dugovanja. Kakvo je stanje u Pirotskom domu zdravlja? Po novom zakonu o zdravstvenoj zaštiti koji je stupio na snagu 11. aprila od 2020. godine domovi zdravlja opet se vraćaju u nadležnost vlade Republike Srbije. U skladu sa instrukcijama Ministarstva zdravlja, naša lokalna samuprava imala je obavezu da utvrdi bilans stanja u domu zdravlja Pirot. To je uradio interni revizor. Dom zdravlja ima neke nasleđene obaveze, obaveze prema radnicima koji su ranije otišli u penziju i njihovih doprinosa, pa je cifra od 6 miliona dinara ostala nerealizovana i Dom zdravlja 6 miliona dinara ne može da prema nalazu internog revizora da plati dobavljačima. Tako da grad Pirot kao solidarni dužnik treba do juna meseca 2020. godine da opredeli domu zdravlja 6 miliona dinara kako bi svoje obaveze dom zdravlja mogao da plati. Kažem to da je to nula u odnosu na ono što imaju mnoge ustanove u Srbiji. Prema rečima doktora Radovana Ilića, direktora doma zdravlja u Pirotu, kod nas situacija nije toliko strašna jer su dugovanja u drugim gradovima i više stotina miliona dinara, pa se nada da će uz pomoć lokalne samouprave ovaj problem biti rešen. Mi smo imali niz sastanaka da bismo došli do ispravnog zaključka šta činiti. Lokalna samouprava je pozitivno raspoložena, svesna situacije, nove situacije u kojoj je ušao dom zdravlja i izvršit će naknadu ovih nedostajućih sredstava domu zdravlja. Opet moram da pomenem da taj nivo dugovanja nije veliki, on se kod nekih... U kojoj svoti se radi? Zaokružiću 2,5 miliona za lekove je taj dug. Dug koji se kod nekih ustanova meri i milijardama, u poređenju sa njima, ovo kod nas je ništa. Postavlja se pitanje šta novom reformom dobijaju građani, a šta zaposleni u domovima zdravlja.
to će praksa pokazati. Ja ne vidim nikakve benefite, obzirom da se i do sada normativ po svim ovim osnovama posebno računao za svaku organizacionu celinu. Zagovara se kao najznačajniji benefit, osim te racionalizacije u kadrovima i u opremi, ta slobodna fluktuacija nedostajuće kadra iz jedne organizacione jedinice u drugu. Međutim, mi smo već došli u tu fazu da nijedna organizacijona jedinica, bilo primarnog ili sekundarnog nivoa, ne može da se pohvali da u nekom segmentu ima viškove koje bi mogla da ustupi drugoj organizacijonoj jedinici. Tako da po meni ta opcija otpada. Apotekarska ustanova Pirot ostaje u nadležnosti lokalne samouprave. Revizori su utvrdili da je apotekarska ustanova uspešno poslovala bez ikakvih dugovanja. Crveni krst Pirot nedavno je dobio plaketu Najhumaniji grad za afirmaciju i radno omasovljavanju dobrovoljnog davalaštva krvi u 2018. godini. Akcije dobrovoljnog davanja krvi u Pirotu se organizuju nekoliko puta mesečno u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša. Još jedna je organizovana danas. Humanost građana da pomognu jedan je od razloga svakodnevne podrške akciji dobrovoljnog davanja krvi u Pirotu. Među davaocima krvi ima i onih koji su više od 30 puta dali krv. Do sada sam dao preko 35 puta, još od 18. godine redovno dajem, pa nekada i dva puta, nekada i tri puta godišnje, ovo mi ove godine drugi put. Mislim da je humano i da treba redovno davati i pomoći drugima kojima je ta krv potrebna. Dajem krv dva puta godišnje minimum i naravno iz humanitarnih razloga. Dajem dobrovoljnu krv, znači 3-4 mjeseci, znači čisto radi sebe, radi zdravlje i tako. Iz Zavoda za transfuziju krvi kažu da se Piroćanci rado odazivaju na ovakve akcije i dodaju. Zalihe, pre svega to da kažem, su relativno stabilne. Letnji mjeseci su nam uvijek problematični zbog godišnjih odmora, škole, fakulteti ne rade. Mi smo često ovdje, da kažem, na terenu kod vas, akcije su nam, da kažem, redovne i broj davaca je relativno konstantan, otprilike neki 40-50 davaca po akciji. Akcija dobrovoljnog davanja krvi održana je u prostoriji Crvenog krsta u Jevrejskoj ulici. Radi se ovih dana na unapređenju energetske efikasnosti u Pirotu. Radno je u ulici Knjaza Miloša, završava se fasada zgrade broj 2, dakle u naselju Češalj. Reč je zapravo o nastavku projekta iz prošle godine na osnovu javnog konkursa lokalne samouprave za sufinansiranje mera energetske efikasnosti. Sa gradskim menadžerom za energetiku Bojanom Ivkovićem razgovarao je kolega Borivoje Petrović. Zgrada ulici Knjaza Miloša, jedna završena prošle godine kod pošte, ulica Vojvode Stepe, setit će se naši gledoci, ovo je praktično nastavak projekta iz prošle godine. Da, mi se nalazimo ispred zgrade na kojoj se izvode radovi na energetskoj sanaciji objekta koji obuhvataju termoizolaciju fasade. Ovi radovi su nastavak radova iz prošle godine kada je prvi put gradska uprava raspisala javni poziv za sufinansiranje mera energetske sanacije objekta. Prošle godine je bilo opredeljeno nekih 13 miliona dinara. Od tih 13 miliona odabrana su dva objekta za izvođenje radova. To su objekat u ulici Vojvode Stepe, broj 2, i ovaj objekat ispred toga se nalazimo. Na prvom objektu su radovi završeni prošle godine, na drugom se sada privršavaju. Prošle godine, pored sufinansiranja ovih radova, sufinansirana je izrada potrebne projektne dokumentacije za ovu vrstu radova. Sufinansirano je 9 projekata. Na osnovu tih projekata su u ovoj godini, na konkursu koji je raspisan i ove godine, stambene zajednice aplicirale za mogućnost sufinansiranja radova, tako da je komisija odabrala jedan objekat, to su više stambenih zajednica, objekat u ulici Dragoševu, na kome će biti sufinansirani radovi energetske sanacije. Da pojasnimo, sada su te stambene zajednice, tu nastaju problemi i ona zakonska regulativa oko tog finansiranja. Osnov za ovo finansiranje, na osnovu koga smo prošle godine krenuli u celu aktivnost, jeste donošenje novog zakona o stanovanju koji je dozvolio
i mogućnost da lokalne samouprave sufinansiraju radove na investicionom održavanju više porodičnih objekata, stambenih zgrada. Jedna od tih mogućih mera investicionog održavanja jeste energetska sanacija fasada. Znači, po tom osnovu smo krenuli u sufinansiranje ovih radova. Vidim da je interesovanje veliko, imajući u vidu da je ovo praktično tek početak, tek što je ova ideja zaživela. Interesovanje jeste veliko. Na ovom konkursu ove godine se javilo 7-8 stambenih zajednica. Od tih 8, znači 2 ili 3 su na neki način spojene kroz ovaj projekat u ulici Dragoševoj. I pored tih zvaničnih prijava koje je naša komisija dobijala i koje je verifikovala i ocjenjivala, imali smo i dosta interesovanja drugih zainteresovanih stambenih zajednica. Često su u poslednje vreme priča o energetskoj efikasnosti, to je budućnost. Sa vama smo već radili onu priču o školama, formiran je i, kako se to zove, budžetski gradski fond. Budžetski fond za energetsku efikasnost. U skladu sa državnom politikom u ovoj oblasti, zadnji zakon o energetici iz 2014. godine je formirao budžetski fond za energetsku efikasnost Republike Srbije. Na osnovu tog budžetskog fonda 2017. mi smo formili budžetski fond grada za energetsku efikasnost, iz koga bi se sufinansirale sve mere energetske efikasnosti, znači pored mera u zgradarstvu, poput ove, i mere u sistemima daljinskog grejanja, u sistemima unutrašnjeg osvetljenja, u svim oblastima gde je potrebno i bitno unaprediti energetsku efikasnost. U skladu sa tim, prošle godine smo također puštili javni poziv za raspodelu sredstava istog budžetskog fonda. To su bile dve mere: mera ugradnja delitelja toplote na unutrašnjoj toplotnoj instalaciji objekata koji su vezani na sistem daljinskog grejanja, i druga mera su finansiranje izrada elaborata energetske efikasnosti kao neophodne dokumentacije za sprovođenje svih ovih radova. Prošle godine smo imali, znači, po toj prvoj meri u tri stambene zajednice su ugrađeni delitelji toplote, za 8 stambenih zajednica su sufinansirana izrada elaborata. I prvi rezultati koje smo dobili nakon analize, da je ugradnja delitelja toplote dala veoma, veoma dobre rezultate. Shodno tom, i ove godine kroz budžetski fond ponavljamo ove dve aktivnosti. Malo smo povećali sredstva, znači, i izvršili drugačiju raspodelu, tako da je predviđeno oko milion i 800 hiljada za ugradnju delitelja toplote i oko 100 hiljada za izradu elaborata. Ceo taj konkurs biće, objavljen otprilike petak ili ponedeljak, za par dana. Jasno. Koji su uslovi učešća na konkursu, ako se ja dobro sećam? Stambene zajednice treba da sakupe određena sredstva praktično da učestvuju. Taj konkurs ima malo drugče uslove u odnosu na konkurs koji se sprovao i čije rezultate vidimo iza nas. Osnovni uslov jeste da objekat bude legalan, da budući korisnici sredstava učestvuju sa određenim iznosom sredstava, i da na kraju, kad se završe sve aktivnosti, se od određenih službi, tehničkih službi po planu, izvrši verifikacija da su te mere sprovedene, a nakon toga mi vršimo nezavisnu reviziju rezultata tih mera. Znači, konkurs ili do kraja ove nedelje ili početak? Petak ili ponedeljak bit će objavljen i bit će na internet portalu gradske uprave, na oglasnoj tabli gradske uprave, i sredstvo informisanja bit će obavešteno. I samo da, eto, iskoristimo priliku, znamo ugradnje onih kotlova u školama, čini mi se da je tu napravljen veliki pomak, da su i tu prvi rezultati zaista sjajni. U ovom trenutku se završila druga grejna sezona. Imamo projekciju rezultata druge grejne, finansijskih rezultata i efekata druge grejne sezone, zato što to možemo tačno reći tek oktobra mjeseca. A sa velikom sigurnošću mogu da kažem da su rezultati ove sezone još bolji nego rezultati prve sezone. U prvoj sezoni smo imali uštedu 31% u odnosu na referentni period, ili u novcu oko 8 miliona dinara. Sada su naše projekcije da će
uštede u novcu ići negde oko 9,5 miliona dinara u odnosu na referentni period. Eto, projekat javno-privatnog partnerstva daje rezultate, jednostavno energetska efikasnost, ulaganje u ovoj oblasti je budućnost i to je neka poruka i ovog razgovora sa gospodinom Bojanom Ivkovićem. Dobro je što je grad Pirot tu u ovoj priči i što se to ovi projekti realizuju. Dakle, nastavlja se sa sufinansiranjem projekata za poboljšanje energetske efikasnosti u gradu. Direktor Slobodne zone Pirot, Dragan Kostić, je prilikom jučerašnje radne posete Crnoj Gori sa čelnicima Privredne komore ove države i Direktorata za investicije i razvoj u Ministarstvu ekonomije Crne Gore prisustvovao prijemu kod gradonačelnika Cetinja Aleksandra Kašćelana. Osim upoznavanja sa radom i dostignućima Slobodne zone Pirot, govorilo se i o saradnji na promociji ekonomskih odnosa između dve zemlje. Delegacija Slobodne zone Pirot obišla je biznis centar Obod i biznis centar Cetinje, koji se nalaze na prostoru nekadašnjeg kompleksa Obod. Carinici su na gradini danas zaplenili 15.500 evra. Kod nemačkog državljanina turske nacionalnosti pronađeno je 25.500 evra. Putniku je vraćen dozvoljeni iznos od 10.000 evra, a ostatak novca je privremeno zadržan. Iz uprave carina podsjećaju putnike da je neophodno da novac u iznosu većem od 10.000 evra prijave kako na ulazu, tako i na izlazu iz zemlje, jer u protivnom čine prekršaj. A u Srbiji trenutno boravi oko 3.000 migranata. Oko 800 ljudi smešteno je u azilne, a ostali su u prihvatnim centrima poput onog na 4. kilometru nadomak Pirota. Kroz centar u Preševu je, na primjer, samo tokom prošlog meseca prošlo više od 100 ljudi. Problemi sa kojima se migranti susreću u Srbiji su brojni. U prihvatnim centrima sa njima rade timovi stručnjaka koji kroz razne aktivnosti pokušavaju da im olakšaju život u Srbiji. A šta je za ove ljude najvažnije tokom procesa migracije? Reč stručnjaka u prilogu kolega iz televizije Zona Plus iz Niša. Za migrante koji svakodnevno prolaze kroz Srbiju, najvažnije je da se osjećaju dobrodošlim i da ih prihvati lokalna zajednica, kažu psiholozi koji rade sa njima od početka migrantske krize. Na putu do boljeg života u zemljama zapadne Evrope, Srbija im je samo tranzitna stanica, ali neretko ovde ostaju duže nego što su planirali. Svi oni smešteni su 9 prihvatnih centara. Na terenu sa njima rade timovi stručnjaka koji im pomažu da što lakše prihvate trenutne životne okolnosti. Odakle god dolazite, svi teže nekom pristojnom životu, nekom lepom životu gde vlada kultura prihvatanja nasuprot odbacivanju, gde vlada neka kultura razumevanja nasuprot predrasudama. Svakako da kada dođete u zemlju koja je za vas apsolutno potpuno nova, o kojoj ne znate puno, da je prvo što osetite anksioznost, odnosno neki strah od nepoznatog, takođe isto u jednoj veoma neizvesnoj situaciji ukoliko ste migrant ili izbeglica. Više od 90% njih izjavilo istu rečenicu da puno pomaže kada se osjećate dobrodošlo. Fondacija Ana i Vlade Divac pokrenula je projekat Slavimo raznolikost, koji ima cilj da kroz niz aktivnosti poveže migrante i lokalno stanovništvo. Kako bismo na što da kažem, lakši način uspostavili neki vid komunikacije između tog lokalnog stanovništva i migranata koji se tu nalaze, da bi se te razlike umanjile. Konkretno organizujemo sportske aktivnosti za decu, gde lokalne deca i deca iz prihvatnih centara zajedno učestvuju na različitim sportskim aktivnostima. Pored nevladinih organizacija, migrantima pomaže i Komesarija za izbjeglice Republike Srbije, kroz koji se svi registruju. U Srbiji trenutno boravi oko 3.000 migranata. Od toga u 5 azilnih centara nešto manje od 800 i ostatak u prihvatnim centrima. Svi migranti koji se obrate komesarijatu sa zahtevom za neku vrstu zaštite bivaju registrovani od strane policije. Od 2015. godine do danas kroz Srbiju je prošlo oko 800.000 registrovanih migranata. Ta cifra je daleko veća jer se veliki broj njih nije obraćao zvaničnim državnim organima ni nevladinom sektoru.
Za buduće vaspitače koji se obrazuju u Visokoj školi strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u Pirotu, akreditovan je master program. Posle osnovnih akademskih studija, studenti će od ove školske godine imati priliku da nastave svoje školovanje i steknu zvanje master strukovni vaspitač, obaveštavaju iz Pirotske visokoškolske obrazovne ustanove. Prvi upisni rok na master studije je u septembru. Počinje uključivanje ustanova kulture u proces e-uprave i digitalizacije kulturnog nasleđa. U Nišu je danas održan okrugli sto o ulozi lokalnih samouprava u procesu digitalizacije kulturnog nasleđa koji je organizovala stalna konferencija gradova i opština. Govorilo se o pravnim okvirima za digitalizaciju kulturnog nasleđa i izradi planova i programa, pravnim okvirima e-uprave i smernicama za digitalizaciju kulturnog nasleđa. Na skupu su govorili Dejan Masliković, pomoćnik ministra kulture i informisanja, Svetlana Jovanović, viši savjetnik u kabinetu predsjednika vlade i Natalija Vulikić, informatičar iz Muzeja Vojvodine. Ovom okruglom stolu prisustvovali su i direktor Muzeja Ponišavlja Saša Jovanović i Nenad Jovanović iz ove ustanove, direktorka Istorijskog arhiva u Pirotu Ivana Kostadinović i bibliotekar Narodne biblioteke Pirot Marija Šarović. Sportske teme u nastavku hronike. Govorimo na početku o košarci. Košarkaški stručnjak iz Pirota Oliver Lola Kostić, koji je trenutno angažovan u Bajernu, odnosno posle uspešne sezone u ovom minhenskom klubu, leto provodi u Americi. On je u stručnom štabu legendarnih Houston Rocketsa. Poput svih NBA ligaša i ova ekipa se takmiči u letnjoj ligi. Kostić će u društvu najboljih svetskih stručnjaka i igrača koji žele da se izbore za svoje mesto u NBA ligi, steći dragocene iskustva za nastavak svoje karijere. Pre desetak dana fudbaleri Radničkog počeli su pripreme za prvu ligu Srbije, a prvu trening utakmicu u sklopu ovih priprema imaju sutra u Kruševcu, igraju sa ekipom Trajala. Ovaj susret počinje u 17 sati i 30 minuta. Posle toga Beli će 14. jula igrati protiv superligaša Radnika iz Surdulice. Na zahtev Radnika susret će se umjesto u Pirotu odigrati u nedelju u Vladičinom Hanu. A u Subotici sutra počinje 37. Vojvođanska zlatna rukavica. Učestvovaće 230 mladih bokserki i boksera iz 22 zemlje. Za omladinsku reprezentaciju Srbije u super teškoj kategoriji takmičiće se Saša Nikolić iz bokserskog kluba Pirot. U njegove kategoriji prijavljeno je 8 boksera. Reč je o izuzetno jakom takmičenju, jer će uz predstavnike zemalja iz okruženja učestvovati i najtalentovaniji bokseri iz Rusije, Tajlanda, Kazahstana, Turske. Ovo je posljednja provjera pred Evropsko prvenstvo mladih koje se u septembru održava u Bugarskoj. A na Pirotskom zatvorenom bazenu i ovog leta organizovana je besplatna škola plivanja. Sa mališanima rade treneri iz plivačkog kluba Sveti Sava. I ovo je samo jedan od programa Letnje škole sporta. Za letnju školu plivanja, koja se održava svakog utorka i četvrtka od 10 do 11 sati, do sada se prijavilo 50-ak mališana. Obuka je namenjena deci od 6 do 14 godina. Pokazivali su nam neke vežbe da bi lakše naučili da plivamo, da izdržavamo pod vodom i takve stvari. Skoro svake nedelje dolazim. Volim da plivam, ne volim. Obožavam u vod da se kupam, da gnurim. Ja živim u Beogradu pa ponekad dolazim na ovaj bazen, ali mi se jako sviđa. Naučili su me da plivam i sve su me naučili. Dopada mi se i atmosfera, mi se tu dopada sve. Da ne zadržavam toliko, da što više dok plivam da budem na površini, a ne da ronim. Besplatne aktivnosti i savete organizuje plivački klub Sveti Sava. Ova škola je namenjena deci, ne plivačima. Fokus nam je pre svega da se deca oslobode straha od vode i pritom da nauče neke osnovne elemente plivanja, kao što su gnjurenje, ronjenje, plutanje i tako elemente rada nogu, rada ruku. Imamo decu i sa strane, iz drugih gradova koji su došli ovde kod svojih rođaka, bake, deke, tako da je škola otvorena za sve. Časovi plivanja na zatvorenom bazenu trajaće do kraja jula. To bi bilo sve za današnje izdanje Hronike okruga. Naredna informativna emisija je drugi dnevnik koji počinje u 20 sati i 30 minuta. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.